Danas ćemo poslušati svjedočanstvo Franka Kellya o njegovom ocu, srčanom udaru koji je otac doživio i žurnoj intervenciji našega sveca. Ostanite s nama. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli na kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Na ovom kanalu moći ćete čuti zaista čudesne priče života ovog velikog sveca. Zapratite kanal, lajkajte i podijelite naše videe vašim prijateljima i članovima obitelji. Za vas smo pripremili poseban apostolat pod nazivom Voljena djeca Padre Pija. Postajući voljeno dijete Padre Pija, vi izravno sudjelujete u ovom velikom dijelu donoseći utjehu dušama. Vašom pomoći i donacijom doprijećemo do što više ljudi kako ne bi odustali od nade i vjere u Boga u ovim teškim vremenima. Ovo je prva i glavna dobrobit ovog apostolata. Uključite se i pomozite nam da priče o životu svetog Padre Pija dođu do što više ljudi. Sve potrebne informacije o apostolatu, kao i dobrobiti i blagoslove koje uključivanje možete zadobiti, naći ćete u poveznici u opisu videa. Današnje svjedočanstvo govori o Franku Kellyu. Odrastao je u pobožnoj katoličkoj obitelji u Sjedinjenim Američkim Državama, a bili su praktični katolici, a bio je jedan od 12 braće i sestara. Redovito su molili krunicu sami, a okupljali su se kada je bilo vrijeme za krunicu na nekoj od radio postaja. I to ne samo oni, osim braće, sestara i roditelja, redovito su im u kuću dolazili prijatelji, poznanici, pa ih je znalo biti i više od 60 u zajedničkoj molitvi krunice. Njihova je majka često govorila da molitva nije ništa drugo, nego način na koji ih Bog upućuje kroz život i da uvijek gledaju u živote svetaca, kako je njihov život počeo, tekao i završio, i neka im sveci budu uzor. Na svetu misu išli su svaki dan, iako je Frank bio malen. Danas svjedoči koliko je važno voditi djecu u crkvu i svakodnevno u svetoj misi slušati riječ Božju, jer nikada ne znaš koji će ti se dio Božje riječi usaditi u srce. Frank je baš taj trenutak doživio kada se iz Markovog evanđelja čitalo završno poglavlje nakon Isusovog uzašašća o čudima koje su učinili apostoli. Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakovima. Franku je ova rečenica dugo zvonila u srcu, osobito kada bi se obitelj okupila i razgovarala o svecima. Imali su običaj da svakih nekoliko večeri netko od članova obitelji pripremi izlaganje o nekom svecu. Razgovarali su o svetom Franji Asiškom, koji je primio stigme, ili o svetom Martinu Porosu, koji je mogao činiti čuda. Nakon nekog vremena došli su i do svetog Padre Pija. Iako u to vrijeme Padre Pio još je bio živ, o njemu su se već pisale knjige, pune njegovih čuda. Frankova majka čitala im je jednu od knjiga o njegovom životu i Frank je ostao začuđen kako su mu riječi iz Markovog evanđelja snažno odjekivale u srcu, potvrđujući se kroz čudesne darove koje je imao Padre Pio, osobito kroz dar bilokacije. Frank je rekao svojoj obitelji: ako ćemo ikada trebati ikakvu pomoć, zamolit ćemo Boga da nam pošalje Padre Pija. Nekoliko godina nakon što je kroz razne priče Frank upoznao svetog Padre Pija, njegov otac je doživio srčani udar. Medicina prije nekoliko desetaka godina nije bila napredna kao danas i takav težak srčani udar uglavnom je značio smrt ili teške posljedice. Ova je situacija zatekla Frankovu obitelj. Otac, koji je skrbio za njih i donosio kruh na stol, odjednom više to nije mogao, a njegov je život visio o koncu. Osim što su strahovali zbog gubitka voljenog oca, strahovali su i zbog gladi. Nijedno od djece još nisu bili u godinama da mogu raditi. Frank se sjetio Padre Pija i zamolio je Boga da im u pomoć pošalje ovog velikog sveca, da ozdravi njihova oca i da im donese hranu na stol. Iste večeri na vrata im je pokucao svećenik kojeg nisu poznavali. Njegovo ime je bilo otac William McMara i bio je poglavar karmeličanima u njihovom gradu. Otac William pojavio se na njihovim vratima s kolegom svećenikom i još 2 časna brata, s punim rukama hrane. I to ne bilo kakve hrane, upravo onakve kakvi su oni godinama koristili, iste vrste brašna, ulja, mlijeka.
U tom je trenutku Frank znao da su njihove molbe uslišane i da će se Padre Pio pobrinuti da njegov otac ozdravi. I to se zaista dogodilo. I Frankov je otac proživio još 26 godina. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također, ne zaboravite upisati svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koju će svećenik služiti na nakane Svetog Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.